Sve ekipe koje su prošle festivalski deo učestvovat će na završnom turniru, završnom kupu. Pobednici sa završnog turnira iz Bele Palanke učestvovat će na regionalnim turnirima za prvaka regiona Istočne Srbije. Ove godine preuzele su učešće deca od 2006. do 2010. godišta. Bela Palanka će biti odličan domaćin, to ne sumnjam. Opština i Sportski savez zajedno sa Sportskim centrom, odnosno ustanovom sporta iz Bele Palanke su tehnički organizatori. Satnica je pripremljena i ona će takođe biti dostavljena na vreme, dakle, medijima. Dakle, u nedelju 11. marta u Beloj Palanci igra se završni turnir za prvaka Mini Maxi Lige Pirot.